Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Kvar na vodovodnoj mreži koji se dogodio juče u Staroj Pazovi kod pružnog prelaza na putu ka Golubincima delimično je otklonjen. Vodosnabdevanje je normalizovano u celom naselju, izuzev kod firmi koje se nalaze preko puta pružnog prelaza ka Golubincima. Iz tog razloga ispred fabrike Gorenje je postavljena cisterna sa tehničkom vodom, dok se i u ovom delu ne uspostavi normalno vodosnabdevanje. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija podsjećaju da voda iz cisterne nije za piće. U Sremskom okrugu epidemiološka situacija je i dalje vanredna, ali je primećen pad broja novoobolelih od koronavirusa u svim opštinama u Sremskom okrugu, izuzev Stare Pazove i Pećinaca. Ukupan broj aktivnih slučajeva na koronavirus u Sremu je 519, od toga po jedinicama lokalne samouprave taj broj je sledeći. Sremska Mitrovica 117 lica, Stara Pazova 173 lica, Ruma 71, Inđija 68, Irig 8, Šid 43 lica, Pećinci 39. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno skoro 3.500 novih slučajeva koronavirusa, tačnije njih 3.460, a preminulo je još 17 osoba. U posljednja 24 sata testirano je 15.200 ljudi. U bolnicama se nalazi 3.776 pacijenata, od kojih su 152 na respiratorima. Objavljeno je na zvaničnom sajtu covid19.rs. U Srbiji je prema najnovim podacima vlade dato 1.321.480 doza vakcina, a drugu dozu primilo je 486.635 građana. Na današnjoj sednici kriznog štaba nisu usvojene nove epidemiološke mere, ali jedinstveni je stav da se preko vikenda mora nešto preduzeti, pa će odluka o tome biti doneta na narednoj sednici štaba, u petak saopštio je epidemiolog dr. Predrag Kon. U toku sastanka bilo je razmjena mišljenja različitih stavova, ali došli smo do jedinstvenog stava da se preko vikenda mora preduzeti nešto, a ostavljeno je da se to iskristališe i pripremi predlog koji bi u petak bio usvojen, rekao je Kon novinarima nakon sednice. Juče je u Novom Sadu održan sastanak izvršnog saveta novinsko-izdavačke ustanove Glas Ljudu i većinom glasova je sa funkcije direktorke smenjena Ana Huđan. Kako se navodi u saopštenju, razlog smene je neadekvatno upravljanje sredstvima novinsko-izdavačke ustanove Glas Ljudu, čime je pribavljena nezakonita finansijska dobit trećem licu. Ana Huđan je odobrila isplatu kršeći odredbe postojećeg ugovora firme Art Print Media DO iz Novog Sada, koje se odnose na potrebe redovnog održavanja zakupljene nepokretnosti od strane novinsko-izdavačke ustanove Glas Ljudu. Također je odobrila isplatu finansijskih sredstava na osnovu javne nabavke broj 2/2019 za usluge pripreme štampe, dizajna i distribucije dečijeg časopisa na slovačkom jeziku Zornička firmi DOO Slovački izdavački centar u Bačkom Petrovcu, dok dobit od prodaje dečijeg časopisa Zornička, čiji je osnivač i izdavač novinsko-izdavačka ustanova Glas Ljudu, nije potraživala i fakturisala, što je bila njena obaveza i na taj način pomogla trećoj strani, izdavaštvu Slovački izdavački centar, da stekne nezakonito finansijska sredstva, čime je oštetila novinsko-izdavačku ustanovu Glas Ljudu. Na sastanku su izneti i drugi razlozi iz kojih je direktorka Huđan izgubila poverenje većine članova izvršnog saveta. Za novog direktora većinom glasova izabran je diplomirani novinar Mihail Spevak iz Bačkog Petrovca. Širom sveta se posljednja sreda u februaru obeležava kao dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Staropazovački gimnazijalci podržali su ideju o danu Roze Majica, nastale u znak protesta zbog incidenta koji se dogodio u jednoj školi u Kanadi.
Sve je počelo 2007. godine kada je grupa aktivista u jednoj kanadskoj provinciji pokrenula inicijativu nakon što je jedan učenik pretrpeo vršnjačko nasilje zbog roze majice koju je obukao u znak podrške teško oboleloj majici od karcinoma. Roze majice su prve godine solidarno nosila deca iz dečakove škole da bi se vremenom ideja proširila na ceo svet. Gimnazija Branko Radičević ima tim za zaštitu učenika od nasilja, zanemarivanja i diskriminacije koji na početku školske godine izrađuje svoj plan rada i tokom cele godine bavi se uglavnom preventivnim aktivnostima u prevazilaženju konfliktnih situacija. Oblačenjem ružičastih majica, pravljenjem srca i puštanjem ružičastih balona, učenici i profesori Staropazovačke gimnazije pružili su podršku svakom detetu koje doživi bilo koji vid nasilja. Anja Vujnović iz Vojke, koja se trenutno nalazi u Solunu na lečenju, primila je danas posljednju dozu imunoterapije prvog ciklusa lečenja. Anja se dobro osjeća, a onkolog dr. Alfred, koji je leči, zadovoljan je kako je protekao prvi ciklus terapije, jer je njen organizam odgovorio na terapiju bez neželjenih pojava. Anji ostaju još dva ciklusa terapije dendritičkim ćelijama, a ona se od danas pa do 16. marta nalazi na malom odmoru, kada će opet krenuti sa ovom imunoterapijom. Zbog neophodnih radova na prevezivanju vodovodne mreže planirano je isključenje vode u Novoj Pazovi za četvrtak i to od 8 do 14 časova za sljedeće ulice: Gavrila Principa, Mladena Stojanovića, Hilandarsku, Karađorđevu i Sime Šolaje. Za sve dodatne informacije možete se obratiti javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija telefonski na broj 022 321 265. Sutra će jutro biti vedro i prohladno sa maglom, a tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna dnevna temperatura do 18 stepeni. U petak sunčano i još toplije. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.